Rusija je ozbiljno pojačala dejstva svojih oružanih snaga na obali Crnog mora, što ukazuje na početak napredovanja ka Odesi, izjavio je bivši šef rasformirane izraelske obaveštajne službe Nativ Jakov Kedmi u etru YouTube kanala Vladman Line. Prema njegovim rečima, na nedavnom sastanku predsjednika Rusije Vladimira Putina sa predstavnicima ruske komande razgovaralo se o perspektivi ofanzive operacija van Donbasa. Stručnjak je uverio da je nakon toga u južnom pravcu počelo prirodno napredovanje u ovoj situaciji prema Odesi. Odesa će biti oslobođena do početka školske godine. Akademska godina će početi po ruskom programu. Predvideo je Kedmi, napominjući da bi ovi datumi mogli da budu pomerani za 2 do 3 nedelje. On je dodao da napredovanje na južnom frontu sada ide polako, ali sigurno. Takav pristup je razvijen i date su odgovarajuće naredbe, naglasio je bivši načelnik službe Nativ.